Predsjednik vlade Republike Srpske Radovan Višković i generalni direktor elektroprivrede Republike Srpske Luka Petrović sastali su se u Trebinju sa predsjednikom poslovnog sistema Svislajon Takovo Rodoljubom Draškovićem. Razgovarali su između ostalog o najvažnijim pitanjima za napredak i razvoj Srpske, kao i o povećanju plata. Sastanak je bio veoma uspješan. Prema riječima predsjednika poslovnog sistema Svislajon Takovo Rodoljuba Draškovića, na sastanku je dogovoreno da u narednom periodu, a najdalje do kraja godine, riješe sva sporna pitanja. Na prvom mjestu oko privrednog razvoja Hercegovine, koje je na dobrom putu, i industrije, i agrara, i turizma. Otvorili smo prostor za razvoj turizma. Drašković je istakao da imaju zajedno sa vladom zdrave ideje i jasan program da zaustave odliv radne snage prema Evropskoj uniji. Ja sam uradio i predložio program razvoja privrede i dizanje standarda zaposlenih u realnom sektoru. Ozbiljno je pristupio premijer sa svojim timom, sa svojim stručnjacima, sa svojim ministarstvima da stavimo na dnevni red i dogovorili smo se da ćemo otvoriti ta stručna pitanja negdje u oktobru, najdalje u novembru mjesecu. Je moj prijedlog da podignemo osnovnu cijenu rada za 100% i da obezbedimo visok standard, solidan standard zaposlenih u privredi Republike Srpske. Mi ćemo sigurno propisati da svaka grana ima neku svoju minimalnu zaradu na koju će plaćati poreze i doprinose, a mi ćemo ići sa varijantom smanjenja trenutnih stopa poreza i doprinosa, tako da ćemo tu napraviti taj, uslovno rečeno, podjelu kolača da ne bi neko bio oštećen, ni država, ni uslovno rečeno poslodavci, nego to da izbalansiramo. Predsjednik vlade Republike Srpske Radovan Višković je ovom prilikom najavio da će jedna od ekonomskih mjera za narednu godinu biti smanjenje trenutnih stopa poreza i doprinosa na način da ne budu oštećeni ni država, ni poslodavci, a da profitiraju zaposleni sa povećanjem plata. Da nije bilo korone ili ove ukrajinske rusko-ukrajinskog sukoba ili takozvane ukrajinske krize, kako je neki mediji nazivaju, ja bi ovo pitanje već dosta definisao, a to je da imamo definisanu najnižu zaradu u određenoj grani. Ne možemo istu ravan postaviti kožu i tekstil ili recimo evo elektroprivredu ili bankarstvo, građevinu ili neki drugi sektor ili prerađivačku industriju. Smanjenje stope poreza i doprinosa prema riječima Viškovića biće jedna od mjera ekonomske politike za 2023. godinu.